DOO Masterplast U Subotica za postignute poslovne rezultate i razvojnu viziju. Osnovani 2002. godine kao kćerka firma Masterplasta KFT iz Mađarske, preduzeće se bavi proizvodnjom i veleprodajom građevinskog izolacionog materijala i u svom dosadašnjem poslovanju beleži izuzetno dinamičan rast i razvoj kako na domaćem tako i na inostranom tržištu. Rast prodaje Masterplasta u 2015. godini dostigao je 16 miliona i 300.000 eura. Preduzeće koje je u 2002. godini imalo samo 4 radnika, danas spada u grupu velikih preduzeća sa preko 200 zaposlenih radnika. Masterplast sa svojom ponudom od preko 1000 kvalitetnih artikala nudi kompletno rešenje za termo, zvučnu i hidroizolaciju. Poseduju sopstveni vozni park, teretna i putnička vozila sa kojima vrše prodaju i isporuku robe svojim kupcima na teritoriji cele Srbije. Paralelno sa domaćom prodajom razvijalo se i eksportno tržište koje pokriva teritoriju cele bivše Jugoslavije, Bugarske i Albanije i koje danas čini tržište južnoevropske regije Masterplast grupacije. Pored uspešne veleprodajne delatnosti, važan segment za Masterplast je i proizvodnja materijala koje distribuira. Krajem 2008. godine u Subotici je pokrenuta prva proizvodna linija fabrika ekspandiranog polistirena, stiropora. Ovaj pogon ima godišnji kapacitet od 500.000 kubnih metara, što ga svrstava na drugo mesto u Srbiji. Godine 2012. je otvorena druga proizvodna linija u kojoj se proizvodi zaštitnik ivica sa mrežicom. Značajan deo sopstvenih proizvoda se izvozi na evropsko tržište. Masterplast grupacija je u svojoj dugoročnoj strategiji postavila cilj da do 2020. godine postane lider u prodaji fasadnih izolacionih sistema. Stoga je 2015. godine pokrenut projekat proizvodnje staklene mrežice. Izgradnja proizvodnje se izvodi u više faza i sa završetkom u 2017. godini će sa svojih planiranih 310 zaposlenih radnika rezultirati godišnjom proizvodnjom od 80 miliona kvadratnih metara gotovog proizvoda na površini od 14.000 kvadratnih metara. Celokupna količina proizvedene staklene mrežice će se plasirati na tržište Evropske unije u vrednosti od 22 miliona eura godišnje. Masterplast se trudi da sa velikom pažnjom prema kupcima izgradi dugoročne i lične odnose na svim tržištima na kojima je prisutan. Trudi se da uvijek pruži više od očekivanog, obezbeđujući stalno proširenje palete kvalitetnih proizvoda i da samim tim postane pravi poslovno-uslužni partner u rešenjima za izolacije.